snagom Kur'ana do savršenstva duše, dvije možda najbitnije stvari jeste činjenica da znamo zašto živimo. Da znamo da živimo, da smo stvoreni, da obožajemo Allaha. To nam ne negira da budemo šta hoćemo u životu, ali da svoj život moramo ograničiti šerijatskim granicama. I spoznaja uzvišenog Allaha je izuzetno dobar put da čovjek odgoji svoju dušu i da postigne savršenstvo.